U razvoj sporta i sportskih klubova, kao i bolju sportsku infrastrukturu u opštini Bogatiće do kraja ove godine biti izdvojeno iz budžeta oko 20 miliona dinara. Prema rečima prvog čoveka ove mačvanske varošice, Nenada Besarovca, nijedan sportski kolektiv neće biti izostavljen. Tu su obuhvaćena sva sportska udruženja koja bitišu na teritoriji opštine Bogatić. Neke finansiramo kroz posebne programe kao što su Fos klub Mačva 2005, koja je pored rukometnog kluba i konjiškog kluba Mačvan za opštinu Bogatić proglašeno za udruženje od posebnog značaja. Takođe formiramo i granske saveze, sportski savez opštine Bogatić, kao i opštinski fudbalski savez, i na taj način praktično pokrivamo sve troškove takmičenja za sve naše klubove i sve njihove selekcije koje se takmiče i od odbojkaškog kluba ženskog i karate klubova, dva, tri koliko ih ima. Dakle, čak pomažemo i moto klub kroz konkursu finansiranja projekata iz oblasti sporta, tako da mislim da su naša sportska udruženja zadovoljni do sadašnjim ulaganjima, a mi ćemo struditi naravno da u narednom periodu obezbedimo i bolju sportsku infrastrukturu. S obzirom da je opština Bogatić u prethodnom periodu rešila imovinsko-pravne odnose sa vlasnicima zemljišta, stekao se uslov da se i drugi deo hipodroma uknjiži kao vlasništvo opštine. Onda već možemo da radimo projekat ili da tražimo javno-privatnog partnera s kojim ćemo napraviti jedan velelepni objekat i da naš hipodrom, ajde da ne kažem, bude najbolji u državi jer nam je Šabac u komšiluku, ali zašto da ne? S obzirom da smo i sada i po broju trka i po posvećenosti drugi hipodrom u Srbiji i da taj konjički sport u opštini Bogatić zaista ima dugu tradiciju i na jednom mestu okupi 3 do 4.000 ljudi po trkačkom danu. Pored rekonstrukcije hipodroma, prioritet će u narednom periodu biti fudbalski klub Mačva 2005, muški rukometni klub Mačva član Super B Lige Srbije, a neće biti zanemaren ni razvoj i funkcionisanje sportskih klubova na seoskom području.